Cukorlićeva supruga ističe da je informaciju o trovanju saznala iz medija i zahtijeva ekshumaciju tijela kako bi se ustanovila istina. Elma Elfić Cukorlić, supruga rahmetli muftije Muamera Cukorlića i profesorica na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru, u ispovijesti za list Nova ekskluzivno govori o navodima o trovanju muftije, a koje je nedavno iznio Usame Cukorlić. Cukorlićeva supruga ističe da je informaciju o trovanju saznala iz medija i zahtijeva ekshumaciju tijela kako bi se ustanovila istina, ali i govori o prijetnjama koje je svojevremeno, tačnije od 2006. godine, dobijao preminuli muftija. Već danima se ne stišava bura koju su izazvali navodi Cukorlićevog sina Usame na konferenciji za medije u Novom Pazaru. On je tom prilikom istakao da sumnjaju da je njegov otac otrovan teškim metalima i to na osnovu analize krvi muftije, uzete na dan kada je Cukorlić sahranjen. Navode o trovanju saznala iz medija. Elma ističe da je navode o trovanju saznala upravo iz medija. Kao i svi, informaciju o trovanju mog supruga Muamera Cukorlića dobila sam putem konferencije za medije, što je mene i moju djecu jako potreslo i povrijedilo. Iako je, nakon konferencije, moj sin zahtijevao da pogleda analize, odbijen je i od strane porodice, više nismo kontaktirani. Kako bi moja djeca i ja imali uvid u cjelokupni proces, angažovali smo tim advokata, navodi Elma. Na pitanje da li je muftija svojevremeno, odnosno prije smrti, dobijao ikakve prijetnje, Elma ističe da su postojale. Od 2006. godine, posebno u periodu udara na islamsku zajednicu, postojale su izvjesne prijetnje. Muftija je, vrlo često, govorio o tim prijetnjama na medijima na kojima je gostovao. Obezbjeđenje od države dobija u momentu kada ga ISIL targetira kao osobu koju treba eliminirati. To je sve što ja znam, ističe i dodaje. Ako mislite na direktne prijetnje, ja nemam takva saznanja, navodi. Cukorlićeva supruga navodi i da njihova porodica nije imala saznanja da je život njenog supruga ugrožen. Kako navodi, očekuje da tužilaštvo i policija učine sve da rasvijetle okolnosti smrti njenog supruga. Od nadležnih organa očekujem da se što prije izvrši ekshumacija i obdukcija i da stručnjaci sudske medicine Srbije, ali i svi drugi stručni timovi koji su uključeni na zahtjev drugog dijela porodice, nas što prije dovedu do istine, navodi Elma. Prioritet zdravlje djece. Ističe i da joj je trenutno prioritet zdravlje djece. Kao i što sam rekla u saopćenju, trenutno mi je prioritet zdravlje moje maloljetne djece o kojima se od strane šire porodice malo vodilo računa prilikom saopćavanja ovako teških informacija. Kao majka i njihov staratelj, u ovom periodu se trudim da što više razgovaram sa njima i da im objasnim da svako iskušenje koje nam vrijeme donosi trebamo da iznesemo dostojanstveno, baš onako kako nas je muftija naučio, kaže ona. Podsjetimo, javnost u Novom Pazaru se ne smiruje od kada je Usame Cukorlić, sin bivšeg muftije Muamer Efendije Cukorlića, izjavio da je moguće da je njegov otac otrovan teškim metalima. Nakon konferencije oglasila se i druga supruga Muamera Efendije Cukorlića, Elma, koja je na svom Instagram profilu zatražila ekshumaciju bivšeg muftije ako se obistine tvrdnje o trovanju. Podsjetimo, bivši muftija i predsjednik SPP-a Muamer Cukorlić preminuo je iznenada u 51. godini života, 6. novembra 2021. godine nakon održanog predavanja na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru. Do sada se vjerovalo da je muftija umro od posljedica srčanog udara. Povodom iznijetih saznanja o trovanju, Cukorlićev sin je ispitan prošle nedjelje u tužilaštvu. Na pitanje Nove RS da li je i ona dala izjavu, supruga bivšeg muftije Elma ističe da dosad nije.